La música es una expulsión magnética. Siéntela. Svjetski poznata muzičarka Fatima Hadži iduće sedmice dolazi u Sarajevo i naš MyFace na jednu od najvećih zabava ove godine. Uoči posjete Sarajevu, Hadži za centralni dnevnik govori o svojoj muzici, efektima muzike na ljude oko nje, te o tome kako vidi Sarajevo. Na pitanje da li je muzika njena sudbina i kako muzika utiče na njen život, Hadži odgovara da muzika igra važnu ulogu u njenom životu. Sí, yo creo que sí, no? Sreća je kada možete raditi ono što volite i kada možete tu energiju prenijeti na druge. Tehno muzika je muzika koja vam pomaže da se oslobodite svega i da zaboravite na sve dnevne događaje. Bit vam pomaže da zaboravite na sve to. Naravno, muzika ima uticaj i na vaš život, jer jedan dan vam brz, jedan je spor. Ali svaki dan je različit za svaku osobu, pa je tako i kada ste na sceni. Međutim, najvažniji element su ljudi. I onako kako vidim njih na koncertu, tako krećem s muzikom. Nekada je to brže, nekada je sporije. Jedno od velikih pitanja za svakog muzičara je da li njegova ili njena muzika izvlači iz ljudi identične emocije na različitim dijelovima svijeta. Hadži smatra da sve zavisi od podneblja na kojem se ljudi nalaze. Ipak moram kazati da ima gradova u kojima ljudi žive brže ili sporije i muziku često prilagođavam njima. Međutim, ne odustajem od svog stila koji je nekima više, a nekim manje prihvatljiv i oni se tako ponašaju kada slušaju moju muziku. Kada je u pitanju privatni život i punjenje baterija nakon emocionalno iscrpljujućih nastupa, Hadži kaže da su opuštajuća muzika i njeni kućni ljubimci najbolji način za napuniti baterije. Odmaram se uz moje životinje, imam dva psa i dvije mačke. Kada se umorim, volim s njima otići u šetnju kroz šumu, a nakon toga pogledati film. Veći dio dana provedem u studiju slušajući, svirajući ili producirajući muziku, tako da tehno slušam dosta. Kada baš želim da se opustim, onda je tu muzika za opuštanje, šetnja kroz šumu, slušanje ptica kako pjevaju. Volim slušati zvuke fontane i tako obnavljam energiju. Posljednji koncert u Sarajevu je održala prije godinu. Iduće sedmice je naredni, a evo šta Hadži kaže o prethodnoj posjeti i šta očekuje od partija u MyFace-u. Prije godinu dana, kada sam bila u posjeti Sarajevu, nisam baš imala puno vremena da obiđem grad, ali ono što sam vidjela na koncertu me pozitivno iznenadilo, jer su ljudi puni energije. Mnogo su plesali na mom koncertu i što me je posebno iznenadilo je da su znali tekstove mojih pjesama. Očekujem dobru zabavu, puno pozitivne energije, puno dobre muzike i zadovoljstva. Jedva čekam da krene partij. La música es una explosión de adrenalina.